Projekat Institut za talente Nikole Tepovca, briljantnog studenta Novosadskog fakulteta tehničkih nauka i mladog pronalazača u oblasti robotike, osvojio prvo mesto na konkursu koji su organizovali opština Kikinda i Kancelarija za mlade u saradnji sa organizacijom LiderNet. 7 mladih sugrađana prezentovalo je na završnoj konferenciji programa Lokalna akademska mreža ideje iz oblasti obrazovanja, nauke, kulture, ekologije ili bezbednosti koje se odnose na svakodnevni život ove populacije i njihove probleme. Autoru najboljeg projekta pripao je laptop. Nikola Tepovac nije krio zadovoljstvo što je sredina iz koje potiče prepoznala njegov rad. Ova nagrada je za mene izuzetno važna, ne zbog svoje vrednosti, nego zbog ozbiljnosti koja dolazi s njom, jer nagrađen je projekat predloga Instituta za talente, nešto što zaista je potrebno Kikindi, a i Srbiji, jer način na koji je zamišljen se razlikuje dosta od postojećih nekih naučnih centara i centra za talente, jer je ovo zamišljen kao Institut za talente gde svako, bez obzira na obrazovanje, da li je učenik osnovne škole, srednje škole, student ili možda naprosto običan građanin Kikinde, može da dođe da nauči nešto više oblasti iz nauke koja ga zanima ili naprosto da započne neko svoje istraživanje, da sarađuje sa nekim stručnjacima, da dolazi na gostujuće predavanja i sl. Ono što je po meni važno da istaknem jeste da mi brinemo o tim mladim ljudima u skladu sa svojim mogućnostima i to smo činili u ovoj godini, ali ono što ja smatram veoma važnim jeste da se definiše jedna nova pozicija i kad je u pitanju opštinski budžet, u skladu sa onim našim ličnim opredeljenjima i politikom koju vodimo. Smatramo da su studenti u okviru lokalne akademske mreže i mladi ljudi koji na sebi rade, potiču iz ovog grada, jedan veoma važan resurs i potencijal za naš grad i mi ćemo u skladu sa svim mogućnostima i našim naporima učiniti to da ih pomognemo aktivnije u narednom periodu, da zaista one koji se istaknu kao mudri, kao sposobni, kao vredni saradnici budu pomognuti od strane opštine Kikinda i da zajedno u budućnosti donosimo odluke koje će unaprediti kvalitet života u ovom gradu. Kancelarija za mlade već 2 godine realizuje program Lokalna akademska mreža koji podrazumeva izradu baze podataka naših studenata. Šta je učesnicima pružila završna konferencija Lokalne akademske mreže, pojasnio je njen idejni tvorac. Ova konferencija predstavlja jedan od modaliteta implementacije programa koji se zove Lokalna akademska mreža. Dakle, zamisao od početka, kada smo krenuli u Lokalnu akademsku mrežu Kikinde, zamislili smo da se u jednom trenutku studenti, pre svega studenti, pojave na javnoj sceni Kikinde sa svojim idejama. Mi smo dobili ovim konkursom niz dobrih ideja i predloga koji su vrlo realni u vremenu i prostoru i mogu se realizovati i sada je naravno nakon ove konferencije na potezu sama lokalna samouprava, a ja verujem da tu postoji dobra volja u odnosu na dosadašnju saradnju sa lokalnom samoupravom, da se zaista deo tih ideja mogu i implementirati. Odlukom komisije drugoplasirani projekat Omladinska scena autora Stefana Ostojića nagrađen je računarom, dok je Jelena Blanuša dobila tablet. Naziv ideje studentkinje Filozofskog fakulteta u Beogradu je nedostatak kvalitetnih kulturnih sadržaja za mlade.